Prvi korak na putu ka Allahovoj pomoći jeste iskrena dova. Allah nas poziva da mu se obraćamo i vole oni koji mu se obraćaju i pomoć traži. Onaj ko se Allahu Dželešanu iskreno obrati dovom koja ne ide samo sa jezika nego i srca i odabere vrijeme koje nam poslanik sallallahu alejhi ve selleme preporučuje, a to je posljednja trećina noći između ezana i kameta, i Allahu Dželešanu se iskreno obrati, gospodar njegov će mu pomoći i odazvati se. Allah prima dovu iz svjesnog i prisutnog srca. I zato je dova prvi korak ka Allahu Dželešanu pomoći. Allahova pomoć nije vezana samo za naše potrebe financijske, pitanje zdravlja i onih problema koje redovno susrećemo u životu na ovom svijetu. Allahova pomoć primarno nam treba u našem ibadetu i robovanju njemu. Zato je poslanik alejhi salatu vesselam Muazu radijallahu anhu preporučio, a time i svima nama, da na kraju svakog namaza kaže: Allahumma a'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetik. Allahu moj, pomozi mi da te spominjem, da ti zahvaljujem i da ti na lijep način ibadet čini. Onome što je naša najveća obaveza u robovanju Allahu Dželešanu, potrebna nam je Allahova pomoć. U najvećoj stvari, pa onda tek i u svim ostalim potrebama koje imamo u životu na ovom svijetu.